Noćna zlatna argan krema, namijenjena noćnoj njezi zdrave i suhe kože kao i kože sa borama. Dobar dan u Dnevniku, gledajte. Građani jednoglasni. Bosna i Hercegovina, zemlja u kojoj se loše živi. Svaki peti stanovnik jedva sastavlja kraj s krajem. Predstavnički dom federalnog parlamenta nema plan rada za tekuću godinu, ali ima plan javnih nabavki težak 158.000 maraka. Tuzlanski rudari u ponedjeljak stupaju u generalni štrajk. Nastavljena potraga za 13-godišnjim dječakom koji je jučer nakon prevrtanja čamca upao u rijeku Unu. U Njemačkoj uhapšen Carles Puigdemont. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj se jako loše živi. Međutim, globalno gledano, BH stanovništvo nije siromašno, tvrde stručnjaci. Istovremeno podaci Svjetske banke, a svojevremeno i Eurostata, kažu da je Bosna i Hercegovina najsiromašnija zemlja u Evropi. Evo što kažu građani. Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. Cijene rastu, teško se preživljava, ova rečenica, nažalost, surova je realnost većine BH građana. Ja bih rekla da je u Bosni i Hercegovini preživljavanje u današnjim standardima velika umjetnost, da doprinosi nisu dovoljni, da se radnička prava vrlo slabo poštuju i da je općenito kultura življenja na jednoj veoma niskoj razini. Više od pola miliona stanovništva u BiH dnevno preživljava sa maksimalno 5 maraka. Ovu poražavajuću socijalnu sliku potvrdilo je istraživanje UNDP-a za 2016. godinu. U Bosni i Hercegovini jedva se preživljava, pogotovo penzioneri i ovi radnici koji primaju do 500 maraka platu. Inače, to je vada nešto, pozajmi, daj, prodajmi nešto, radi na crno još dodatni neki prihod da može preživjeti. U ruralnom sektoru ko radi, ja sigurno kažem, teško. U javnom sektoru još teže, jer kasnije plate, doprinose ne uplaćuju. Znači, narod je na izdisaju. Vjerujte da jesam. Pretpostavljam da ovdje za mog vijeka nema napretka. Ako nemate neki dodatni primanja da vam neko pomogne, teško. Uvijek sam u nešto platim, pa malo kasnim, pa se popravim. I to je tako, šta ćemo? Cijene kao s obzirom na penziju, pošto sam i ja penzioner, stvarno, mislim, ono, kako ko preživljava, nije mi jasno. Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. A o stanju zemlji svjedoči i sljedeći podatak. U ovoj zemlji ima problema da, što bi se reklo, sastavi kraj s krajem. Negdje oko 18% stanovništva se može reći da živi na pragu siromaštva. Na posljedku napomenut ćemo i da se BH građani nalaze na posljednjem mjestu u Evropi kada je riječ o kupovnoj moći, pokazala je to studija GFK. Upravo kupovna moć je, ističu analitičari, kao ekonomski pokazatelj jedan od najmjerodavnijih kada je riječ o kvalitetu života građana. Dakle, što je kupovna moć manja, stanovništvo je bliže relativnom siromaštvu i obrnuto. A u kakvoj zemlji živimo možda najbolje pokazuje činjenica da federalni parlamentarci nisu zasjedali puna 2 mjeseca. Plate su dakako primili. Podatak da predstavnički dom federalnog parlamenta još uvijek nema plan rada za tekuću godinu, a ima plan javnih nabavki, možda je još šokantniji. Tako će parlamentarci ove godine dobiti nove računare, neke automobile, prostorije će se krečiti, a dobit će čak i novi laminat. Plan javnih nabavki za 2018. godinu težak je 158.500 maraka. Isti taj plan prošle godine koštao je 84.400, da bi nakon dvije izmjene došao na oko 147.000 maraka. Mnogo je razloga zbog kojih bi se ovaj plan mogao svrstati u rubriku vjerovali ili ne, a ovo su samo neki.
Nabavka kompjutera 24.000 maraka, nabavka kopir aparata, faks aparata i skenera 10.000, nabavka opreme za pojačanje softvera za salu parlamenta 11.000, ugradnja laminata 6.000, nabavka materijala za krećenje 1.500 maraka. Nećemo preskočiti ni nabavku 250 rokovnika, 100 kalendara i olovaka za potrebe ovog doma u vrijednosti od čak 3.000, ali ni novi službeni automobil koji će najvjerovatnije koristiti predsjedavajući predstavničkog doma Edin Mušić, cijena sitnica 45.000 maraka. U planu su, pored ostalog, i usluge pranja vozila 2.000 maraka, usluge prijevoza i goriva 18.000. Za parkiranje vozila članova kolegija planirano je 6.000, te za nabavku materijala sitnog inventara 6.000 maraka. I tako su rastrošni federalni parlamentarci napravili plan potrošnje budžetskog novca, a zakazane sjednice još uvijek ni na vidiku. Za to vrijeme građani su na rubu egzistencije, preduzeće propadaju, a oni koji su branili ovu zemlju i dalje su na ulicama i traže svoja prava. Oko 2.000 rudara rudnika mrkog uglja Kreka u Tuzli stupit će sutra u generalni štrajk. Zbog problema sa kojima se suočavaju skoro svakog mjeseca vezano za isplatu plata, u štrajku ostaju do ispunjenja nekoliko zahtjeva, a do tada će obavljati samo neophodne poslove. Zbog neisplaćenih plata i ostalih naknada za februar tekuće godine, nepoštivanja kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti rudarstva i svega ostalog što je posljedica neostvarivanja dobrih proizvodnih rezultata, odlučili su se na ovaj korak. Sindikat je učinio sve da ne dođe do ovog. Međutim, izgleda neke osobe koje su spremne da rad nekakvih interesa koji rudarima nisu poznati su nas pozivale i dovele u ovu poziciju da konačno moramo kazati ne više tome. Potpuno opravdana odluka o štrajku, upravni odbor i sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, sve njegove članice će sutra pružiti i pružaju snažnu podršku štrajku u rudnicima uglja Kreka u Tuzli. Svim rudnicima u koncernu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine plata je isplaćena, izuzev rudarima Kreke. Pored isplate plata, rudari traže da federalna vlada kao i Elektroprivreda u roku od 5 dana izvrše analizu aktuelnog stanja u rudniku, kao i imenovanje stručnog tima koji će najkasnije do 15. aprila utvrditi razloge nerealizacije planirane i usaglašene investicione faze. Ukoliko ta uprava nije kriva, pa ko je onda kriv? Mi smo spremni i jasno smo i glasno kazali. Svi oni koji su krivi za ovakvo stanje treba da odu. Kada se ispune uslovi koji su podnijeli, rudari će zasjedati, a potom donijeti odluku o prekidu štrajka. Ako bude ispunjeni, onda prekidamo sa štrajkom, a isto tako kao u drugom članu što smo podnijeli, znači pratimo ispunjenje ostalih uslova kako se više u ovakvu situaciju ne bi doveli. A do tada sa štrajkom počinju ujutro u 7 sati na površinskim kopovima Šikulje i Dubrave te rudniku Lignita Mramor, a tokom štrajka rudari će obavljati samo neophodne poslove. Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić ponovo se danas obrušio na državnog ministra sigurnosti Dragana Mektića. On je na konferenciji za novinare iznio novu dokumentaciju u kojoj optužuje Mektića za, kako tvrdi, nezakonito falsifikovanje dokumenata od prije 21 godinu. Opsjednut likom i dijelom ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine, potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić ponovo je kopao po prošlosti Dragana Mektića. Samo prije 3 dana održao je konferenciju o tome kako je Mektić navodno prodavao nadgrobne spomenike u Prnjavoru, što je on demantovao. Danas ponovo tema Mektić. Očigledno ništa nezakonito nije pronašao u skorije vrijeme, pa je Špirić zagnjurio u daleku prošlost, baveći se navodno Mektićevom umješanošću u falsifikovanje službenih isprava pri registrovanju vozila i to davne 97. godine. On je lično, pazite, lično, ili preko komandira stanice javne bezbjednosti u to doba Stanić Perce naredio da se kod referenta za registraciju motornih vozila Sonatak Nade sačine fiktivne saobraćajne dozvole za Lalović Gorana i za Radović Gorana pod istim brojem. I tako dalje je Špirić nabrajao, ne spominjući čime se on bavio te 1997. godine. A onda su ga novinari upitali šta je istina oko navodne prepiske na Viberu SNSD-ovog poslanika Parlamentarne skupštine BiH Staše Košarca, koji je, kako je objavila poslanik SDS-a u parlamentu BiH Aleksandra Pandurević, nudio 100 maraka novinaru javnog servisa da vrši medijski pritisak na poslanike i ministre SDS-a i PDP-a. Potpredsjednik SNSD-a danas o tome kaže.
Ja pretpostavljam da oni imaju dnevno servisne informacije i da imaju mogućnost da te informacije ukrštaju praveći hibridne informacije. Ja mislim da niko tako snažno, i meni je to žao, moram da budem iskren, ja volim pluralni sistem, volim jaku opoziciju. Ne valja ako nemamo jake opozicije. Ali niko tako snažno urušio SDS nije kao Aleksandra Pandurević i Dragan Mekić. Govoreći o koalicionom dogovoru za zajednički nastup na predstojećim izborima, potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić je naveo da se vode istovremeno i teški i jednostavni pregovori, ali da sve ide dobro. On je istakao da ima mjesta za sve, i za DNS i SP, ne precizirajući bilo kakve detalje oko podjele nekih od važnih funkcija, osim što je ponovio da će njegova stranka dati kandidate za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. NDP nije ucjenjivao niti postavljao bilo kakve ultimatume članicama Saveza za promjene, kazao je ovo danas lider te stranke Dragan Čavić, komentirajući mogućnost da bude biran za premijera manjeg BH entiteta. Naravno, ukoliko Savez za promjene pobjedi na predstojećim izborima. Sve su špekulacije. NDP nije postavljao nikakve ultimatume nikome, nego smo kao i druge stranke dogovarali svoje ciljeve u okviru koalicije, rekao je Čavić odgovarajući na pitanje da li će se povući iz Saveza za promjene ukoliko ne bude izabran za premijera u slučaju da oni pobjede na ovogodišnjim izborima. On je podsjetio na to da se kao stranka u sklopu ovog Saveza zalažu za jasne dogovore. Prvo, molim vas, premijerska funkcija se ne dobija. Premijerska funkcija se izglasava većinom u skupštini. Pa nismo mi blesavi da ne znamo da o tome odlučuje Narodna skupština nakon provedenih izbora kad se stvori skupska većina. Ali istovremeno imamo apsolutno razloga da mislimo da je potrebno da se prije održavanja izbora zna ko će obavljati ključne javne funkcije posle izbora i da taj odmah sad počne da nosi odgovornost. Čavić je rekao da ima razloga za optimizam, napominjući da su i na lokalnim izborima bili podcjenjivani pa su po broju glasova bili druga stranka. On je rekao da se ne može dozvoliti da u ovoj zemlji ne funkcionišu institucije zakona, a da penzioneri žive na rubu propasti. Mogu da garantujem, kad bi mi bili dio izvršne vlasti iduće godine, od 1. januara penzije bi odmah bile povećane za 10%, jer ta mogućnost realno postoji. A u Banja Luci će 1. aprila biti održana proširena sjednica gradskog odbora NDP-a koji će verifikovati novi gradski odbor koji je nedavno kompletno formiran. Dejtonski sporazum je gurnuo u stranu sve što nije nacionalno u Bosni i Hercegovini i u tom pravcu je usporio i onemogućio djelovanje lijeve i građanske misli. Poručeno je ovo sa današnje sesije Kruga 99. Govoreći o etničkom pluralizmu u Bosni i Hercegovini, akademik Mirko Pejanović kazao je da stranke koje zastupaju kolektivne interese nisu uspjele u cijelom post-dejtonskom periodu izgraditi međustranački konsenzus o državnom razvoju Bosne i Hercegovine. Podjele na etničkim i nacionalnim granicama, koje su još više došle do izražaja u posljednje vrijeme, ne vode nikuda. Intelektualci Kruga 99 kao jedino rješenje i poboljšanje celokupne situacije vide u udruživanju ljevice, kako bi pobjedila na izborima koji slijede, te time obezbjedila možda čak i dvije predsjedničke pozicije. Mi sad imamo ambiciju za dva člana. Ako se ove stranke zdušno udruže i ako se približe građanima i ako podignu građane na noge, građani će imati dva člana predsjedništva iz opcije koja zagovara državu BiH, državu u Evropskoj uniji, ravnopravnost naroda i građana i socijalni napredak u razvoju. Ja želim da kažem da mi sanjamo trenutak u kome će sva tri člana predsjedništva, ukoliko uopće ostane takav izgled predsjedništva, dolaziti iz lijeve građanske opcije. Neophodno je, prije svega ističe struka, boriti se protiv negativnih mišljenja o državi Bosni i Hercegovini. S tim u vezi osvrnuli su se danas i na nedavne izjave hrvatske zastupnice u Evropskoj uniji, Marijane Petir, da u Bosni i Hercegovini ima sve više pristalica vehabijskog pokreta, što prema njenom mišljenju upućuje na narušavanje sigurnosti u regiji. Bez snažnijeg glasa bosansko-hercegovačke ljevice teško da će biti moguće uspostaviti postojeći disbalans u predstavljanju Bosne i Hercegovine u okviru svih institucija
teško da će se moći oduprijeti svemu onome što jeste i dalje paternalistički odnos prema Bosni i Hercegovini i stvaranje od Bosne i Hercegovine bauka Evrope, kao što je to uradila gospođa Petir nedavno u raspravi o sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Iako nedavni pokušaj udruživanja ljevice nije uspio, njihove nade još nisu nestale. Poručuju da je to velika obaveza i da oko toga ima puno posla i dogovora, a time bi prema njihovom mišljenju BiH mogla ući u Evropsku uniju do 2026. godine. Danas je nastavljena potraga za 13-godišnjim dječakom koji je jučer popodne pao u rijeku Unu nakon prevrtanja gumenog čamca kod Bosanskog Novog. U akciju su uključeni pripadnici specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, vatrogasnih jedinica iz Bosanskog Novog i Prijedora te Hrvatske gorske službe spašavanja. Za maloljetnim dječakom iz Novog Grada od jutro straga više od 50 pripadnika spasilačkih službi. Dječak je jučer oko 15 časova poslije prevrtanja gumenog čamca na rijeci Uni nestao. Sa njim su se u čamcu nalazile još dvije osobe koje su se uspjele spasiti. Osim povišenog krvnog pritiska i snižene tjelesne temperature nisu imali drugih povreda. Potraga je podijeljena u više zona, tako da ćemo na određenim zonama raditi dubinske pretrage pomoću tehničkih pomagala, dok ćemo na ostalim zonama raditi vizualne preglede rukavaca, odnosno ada, na rijeci Uni. U potragu je uključeni 21 pripadnik Hrvatske gorske službe spašavanja i 3 ronioca, jer postoji mogućnost da je dječak isplivao na hrvatskoj strani Une. Rasporedili su se u 4 čamca te intenzivno pretražuju korito i obalu Une. Uslovi za potragu nisu zadovoljavajući jer je nivo rijeke Une još uvijek visok, a praćen je i jakom bujicom. Do 9 sati smo sinoć radili pod reflektorima, pokušali da pretražimo obale do Lignušpera dole i nešto još i niže kilometar. Vratili se s druge strane, međutim bezuspješno. Evo sad smo se organizovali i podijelili reone zajedno sa MUP-om i Gorskom službom spašavanja Hrvatske, tako da ćemo evo nekim koordinisanim akcijama i reonima pokušati da tražimo beživotno tijelo. Potraga će se obavljati na nekoliko lokaliteta na području Bosanskog Novog i bit će proširena sve do područja Bosanske Kostajnice. Bivši katalonski predsjednik Carles Puigdemont uhapšen je i pritvoren danas na teritoriji Njemačke prema međunarodnom nalogu za hapšenje koji su izdale španske vlasti. Za Puigdemontom je izdata međunarodna potjernica još dok je bio u posjeti Finskoj gdje je razgovarao sa pravnim stručnjacima. Kako je saopšteno iz policije, Puigdemont je uhapšen u sjevernoj njemačkoj državi Schleswig-Holstein, nedaleko od grada Flensburga, oko 7 km od granice sa Danskom. Informaciju o pritvaranju bivšeg katalonskog lidera objavio je njegov advokat. Uhapšen je nakon prelaska danske granice i nalazi se u policijskoj stanici. Njegova pravna odbrana je već aktivirana. Suočen sa prijetnjom hapšenja po međunarodnom nalogu izdatom u Španiji, Puigdemont je jučer napustio Finsku i otputovao za Belgiju gdje je planirao sarađivati sa tamošnjim vlastima u vezi sa španskim zahtjevom za ekstradiciju. Finska policija je ranije saopćila da je primila nalog za hapšenje i da će započeti normalnu ekstradicionu proceduru čim locira Puigdemonta, za kojeg se tada vjerovalo da se nalazi u Finskoj, što je njegov advokat i ranije potvrdio. Predsjednik će se predati vlastima u Finskoj i time započeti proces evropskog naloga za hapšenje. Inače, španski ministar unutrašnjih poslova rekao je kako Španija ove korake ne poduzima zbog političkih ideja, već zbog kršenja zakona. Upute koje je donio Vrhovni sud pokrenula je policija. Mi ćemo se pridržavati sadržaja uputa. Podsjetimo, španski Vrhovni sud traži Puigdemonta zbog pobune te organiziranja referenduma o nezavisnosti protivnog španskom ustavu i odluci suda, čime mu prijeti višegodišnja zatvorska kazna do 25 godina. U petak je španski istražni sudac odobrio suđenje za 25 katalonskih dužnosnika optuženih za pobunu protiv Španije, među kojima je i Puigdemont. Stotine hiljada ljudi izašlo je na ulice američkih gradova zahtijevajući jaču kontrolu oružja. Ovi protesti mladih opisuju se kao najveći od doba Vijetnamskog rata. Američki kongres pozvan je da prihvati zakon o temeljnijoj provjeri prilikom kupovine oružja.
Skupovi Marš za naše živote poziv su na akciju od strane učenika koji su preživjeli prošlomjesečnu pucnjavu u školi na Floridi u kojoj je ubijeno 17 ljudi. Uslijed brojnih masovnih pucnjava u Americi nosili su transparente sa natpisima "Mi smo promjena, nema više ćutanja". Desetine hiljada tinejdžera i njihovih pristalica bučnim odobravanjem pratili su obraćanja Sabine onih koji su preživjeli pucnjavu na Floridi. Niko nije mogao shvatiti razorne posljedice ili koliko će to dosegnuti ili gdje će to ići. Za one koji još uvijek ne mogu shvatiti jer to odbijaju, reći ću vam gdje su otišli naši prijatelji, tačno u zemlju duboku 6 metara. Protest imaju za cilj da pokrenu pravni zastoj koji je nastao u naporima za pooštravanje kontrole oružja u Americi u kojoj su oružani napadi u školama postali uobičajena pojava. Bila sam u učionici kada sam začula strašne zvuke pucnjave. Ja sam 14. februara bila ranjena. Moje drugarice i drugovi su ležali bespomoćni na podu. Promjene o oružju je trebalo uvesti prije nego što je 17 mojih drugova brutalno ubijeno. Ovo je samo početak. Svi u Parklandu i ostatku svijeta počinju da trče. Od sada počinje naš maraton koji će da traje sve dok se ne usvoje promjene za strožiju nabavku oružja. Okupljenima se obratila i unuka Martina Luthera Kinga, ikone boraca za ljudska prava, koji je prije više od pola vijeka predvodio marš na Washington i tada održao svoj čuveni govor "Ja imam san". Izjavila je da, kao i njen djed prije 55 godina, ima san. Ja imam san, što je mnogo, mnogo je. Svijet bi trebalo da bude bez oružja i tačka. Moji prijatelji i ja možda imamo 11 godina i idemo u osnovnu školu, ali mi znamo da život nije jednak za sve i znamo šta je ispravno. Demonstranti su na proteste došli iz svih krajeva zemlje kako bi izrazili svoju podršku ovom skupu i samoj ideji. Ja samo mislim da bi bilo zahvalno da se postigne regulacija koja će spriječiti ratove oružjem na ulicama. Na ovaj dan želimo vidjeti taj progres koji se mora dogoditi i naše generacije trebaju preuzeti kontrolu. Umorni smo od nasilja i od toga da vlast uzima novac i da ne brine o tome što drugi žele ili da zaštite našu djecu. Mislim da nakon svega što se desilo u posljednje vrijeme moramo ostati zajedno i dići glas. Samo to će biti dovoljno da izazovemo reakciju vlade. Ovdje smo sa svojom djecom. Oni su još mladi, ali i oni će krenuti u školu, osnovnu i srednju. Zaista sam uplašena zbog svega. Desetine hiljada ljudi okupile su se i na protestu u Njujorku, Los Angelesu i San Diego, kao ispred ambasade SAD-a u Londonu. Bijela kuća pozdravila je mnoge hrabre mlade Amerikance koji koriste svoje pravo iz prvog amandmana na protestima sa zahtjevom za jaču kontrolu oružja. Portparolka Bijele kuće Lindsay Walters rekla je da je sigurnost djece glavni prioritet američkog predsjednika Donalda Trumpa i pozvala je Kongres da prihvati zakon o temeljnijoj provjeri prilikom kupovine oružja. Toliko u Dnevniku, slijede sport i vremenska prognoza. Od 20 sati gledajte AS Exclusive sa Muhamedom Bikićem. Ugodna večera.